A Narodna biblioteka Dositej Obradović od danas je bogatija i za letnju čitaonicu. Zahvaljujući saradnji rukovodstva biblioteke i grada Novog Pazara, čitaocima je od sada na raspolaganju i uređeni deo te ustanove u koju dolazi veliki broj korisnika, uglavnom mladih studenata željnih znanja. Veliki broj radova i ulaganja doživjela je samo u ovoj godini biblioteka Dositej Obradović, zahvaljujući ministarstvu, a prije svega gradu Novom Pazaru. Obogaćen je program na dječjem odjeljenju, a čitaonicu i odjeljenje za odrasle posjećuje sve veći broj korisnika. Rampa, pristup za osobe sa posebnim potrebama, još jedan je u nizu plemenitih gestova. Nedavno je u saradnji sa mobilnom telefonijom Srbije za korisnike biblioteke instaliran i Wi-Fi pristup internetu koji pokriva gradski park. Danas, popločavanjem platoa biblioteke i postavljanjem klupa, završeni su i radovi na letnjoj čitaonici, koju je rukovodstvo obećalo korisnicima. Zahvaljujući uspješnoj saradnji sa gradskom upravom Novog Pazara, uspjeli smo da 140 kvadrata ispred biblioteke popločamo. Postavili smo 12 klupa za korisnike biblioteke i urađen je u sklopu letnje čitaonice. U saradnji sa MTS-om smo obezbedili i jedan izuzetno brzi internet koji je besplatan 24 časa, gde se može u svakom trenutku prikačiti, da kažem, 1000 korisnika. Znači, cijela jedna priča je zaokružena. Postoji naravno tu još par detalja koje ćemo u narednom periodu uraditi što se tiče osvetljenja, ali trenutno je ovo sigurno jedno od najlepših mesta u gradu i u gradskom parku, gde svi studenti mogu doći i koristiti usluge biblioteke i ovo će biti jedno predivno mesto za okupljanje za omladinu ovog grada. Paralelno sa svim radovima, rukovodstvo se trudilo i da obogati knjižni fond, tako da čitaoci u biblioteci Dositej Obradović mogu pronaći najnovija književna ostvarenja.